Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Počinjemo novu radnu nedelju, ali počinjemo i novi mesec. Ostalo je još tačno dva meseca do kraja ove 2021. godine. Danas pričamo o svim aktuelnostima koje obeležavaju ovaj 1. novembar, ali i onome što je obeležilo dane za nama. Vikend je doneo uglavnom sportska dešavanja, nešto interesantno bilo je i u Beloj Palanci, tačnije manifestacije Dan Proje. Bili smo na licu mesta i praktično ovom pričom negde najavljujemo i ovo novo izdanje Hronike Bele Palanke koju emitujemo u četvrtak u 21 sat. Između ostalog, tu su i najnovi podaci vezani za aktuelnu epidemiološku situaciju u okrugu i u zemlji. Ono što izdvajamo je tema kakva su iskustva grejanja na biomasu. Pričat ćemo i o rekonstrukciji bolnice. Ovaj veliki posao ulazi, može se reći, u završnu fazu. Tu su i sportske vesti koje je pripremio kolega Borivoje Petrović, a na ovaj način praktično i najavljujemo novo izdanje emisije Sportsko srce koja je večeras na našem programu u 21 sat. Idemo na vesti dana, a nakon toga opširnije o najavljenim temama. Pri kraju prva faza rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot. Kakve su iskustva grejanja na biomasu u pojedinim pirotskim školama i vrtićima? Košarkaši Pirota ostvarili četvrtu uzastopnu pobedu. Ja sam Gosen Spasić, a ovo je emotivno kompromitovani Marko. I zato sam mu danas potreban ja. Ona se zove Marija. A naš Marko je dezinformisan da lepa Marija voli momke s dobrim kolima. Zato je Marko skoro poslednji dinar dao na svoj novi auto. Ali, bum, srećom, Marko je poslednji dinar dao na nešto pametnije. I današnje izdanje Hronike počinjemo najnovim podacima iz Zavoda za javno zdravlje. U dane vikenda laboratorijski je potvrđeno 59 osoba pozitivnih na COVID-19, saopštavaju iz Zavoda, Pirot 15, Dimitrovgrad 16, Babušnica 8 i Bela Palanka 20. Tri osobe su, nažalost, preminule od posljedica COVID-infekcije u opštoj bolnici Pirot. U dane vikenda u COVID ambulanti doma zdravlja obavljeno 325 pregleda, od kojih 153 prva, u dečijoj COVID ambulanti 175 pregleda. U opštoj bolnici Pirot leči se od COVID-a 49 osoba, najveći broj iz Pirota 29, Dimitrovgrad 7, 5, Babušnica 6, Bela Palanka, tu je jedna osoba iz Beograda, kao i jedan stan. Ovo još jednom potvrđuje da je epidemiološka situacija na teritoriji okruga vanredna, ništa se nije promenilo. Doduše, ove izveštaje pokazuju nešto manji broj novopotvrđenih i nadamo se da će tako biti i narednih dana. Što se Srbije tiče, još 5896 osoba je potvrđenih na koronavirusa, testirano 19952 osobe. Danas veliki broj preminulih od posljedica COVID infekcije, 63 osobe su izgubile život, veliki broj i na hospitalnom lečenju, 6760 pacijenata, od tog broja 290 na veštačkoj ventilaciji. U narednim minutima govorimo o infrastrukturnim projektima i minulih dana smo govorili o tome šta je ono što je u perspektivi. Ono što je fokus upravo u narednim minutima jeste rekonstrukcija opšte bolnice Pirot. Ona ulazi u negde završnu fazu. Ovaj projekat je kapitalni za grad. Grad ovaj posao realizuje u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Ovoj temi moj kolega Denis Ranđelović ovog prepodneva razgovarao je sa Milicom Golubović, pomoćnicom gradonačelnika Pirota. Evo detalje.
Moja sagovornica u narednim minutima je Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika Pirota i koordinatorka grada za saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Jedan od najvećih, ako ne i najveći projekat koji grad realizuje sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima je rekonstrukcija zgrade opšte bolnice Pirot. Milice, hvala vam na vremenu. Dokle se stiglo sa ovim radovima? Hvala vama na pozivu. Bili ste u pravu kada ste rekli da ovo je jedan od najvećih projekata koje grad Pirot realizuje sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Do sad smo imali izuzetno uspešnu saradnju, uloženo je u Pirot oko 7 miliona evra. Tri škole su u potpunosti rekonstruisane, dve faze uređenja kanala Rogoz takođe u saradnji sa Kancelarijom i kapitalna investicija rekonstrukcije opšte bolnice i dalje traje. Dakle, nju smo podelili u dve faze kao jako zahtevnu u dogovoru s Kancelarijom i zbog samog projektovanja i realizacije. Dakle, prva faza je podrazumevala energetsku sanaciju objekta. Mi smo obišli i prošle nedelje i ove nedelje ćemo takođe obići objekat, čak i na dnevnom nivou, s obzirom da su radovi već pri kraju. Nažalost, se i ova rekonstrukcija malo odužila s obzirom na uslove rada. Dakle, ovo je najzahtevnija rekonstrukcija u smislu što u opštoj bolnici su pacijenti, imamo zapošljene i ne možemo ih izmestiti kao što smo to radili, ako se sećate, sa školom Sveti Sava kad smo pomerili đake u nekim drugim školama ili koristili letnje i zimske raspuste. Dakle, ovde uz veliku saradnju rukovodstva, ali moram da kažem i svih zapošljenih, veliko razumevanje za ovu rekonstrukciju koja podrazumeva spolješnu, dakle, sanaciju, ali opet je zamena stolarije, tako da moramo da uđemo i objekat. Imali smo radove neke koje se odnose i na unutrašnjost, jako će veći deo tih radova biti u drugoj fazi. Kada kažete unutrašnjost, to su radovi na onom petom spratu koji će biti, da kažemo, osposobljen posle rekonstrukcije i time će na neki način biti proširena bolnica. Tako je. Dakle, da podsjetimo, mi smo radili potpunu zamenu spoješnog omotača, dakle zamenu krovnih površina. Zamenili smo kupole, dakle, koje su bile na krovovima. Izmestili smo solarne panele koje su kod njih predstavljali problem jer su se nalazili na krovu, pa je zbog toga bilo i prokišnjavanje. Njih smo izmestili na parking, dakle, konstrukcije su povezane sa zgradom bolnice i zamenili smo spoješnu stolariju. Tačnije, još uvek se menja spoljašnja stolarija. Ono na čemu ja insistiram kod izvođača je da nikako se ne poremeti rad bolnice, tačnije da pacijenti i da zapošljeni nemaju problema u funkcionisanju sa njihovim radovima. Naravno, znate, kad dođe majstor kući pa vam je zahtevno da istrpite tog majstora dok ne završi sve to, ali nakon ove rekonstrukcije ćemo imati, dakle, poboljšanje u energetskom smislu već vidljivo. To je prva faza, a poseban izazov, čini mi se, u ovo vreme biće da se realizuju radovi druge faze koji podrazumevaju radove u unutrašnjosti i to će zahtevati dodatnu reorganizaciju posla u bolnici, samim tim i smeštaj pacijenata i raspored odeljenja. Koja je prva faza je isto zahtevna, ali nam je uvod u drugu fazu i priprema za drugu fazu. Grad Pirot je, da podsjetim, izdvojio 50 miliona koliko je i projekat u drugoj fazi, dakle jedan od najvećih projekata. Opšta bolnica Pirot ima 28.000 metara kvadratna, sama ta površina za projektovanje je jako zahtevna. Mi smo imali već 2-3 sastanka sa projektantima koji su počeli da rade na tom projektu zajedno sa rukovodstvom bolnice i u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, tako da je projektovanje već uveliko počelo. Dali smo i lokacijske uslove. Ono što ste pomenuli, tako je, peti sprat planiramo da osposobimo, čak smo i u ovoj fazi radili na petom spratu pripremne neke radove koje ćete imati prilike i da vidite, obići ćemo zajedno sa medijima, ali nam je ideja, dakle, da izgradimo još jedan objekat u okviru opšte bolnice i taj peti sprat, pa ćemo kasnije morati da selimo kompletno odeljenja kako budemo ulazili i rekonstruisali unutrašnje same bolnice. Ovo je, rekli ste, i sami kapitalni projekat kada je reč o saradnji grada i ove kancelarije. Imate li već neke nove projekte spremne kako bi to moglo da se realizuje postepeno i da grad bude spreman i za neku novu saradnju?
Dakle, radimo na drugoj fazi bolnice koji opet je najveći projekat, a već duže vreme imamo spremna dva projekta, dakle, koje se odnose na gimnaziju i na fiskulturnu salu škole Mladost. Mi od ovih projekata nismo odustali, oni su bili prihvaćeni, ali zbog situacije sa koronom su ipak bolnice bile prioritet. Ima naznaka da će opet kancelarije raditi škole, ja se nadam da ćemo mi biti na listi prioriteta s obzirom da imamo odličnu saradnju, ali paralelno sa time mi radimo projektnu dokumentaciju i planiramo da apliciramo i na druge konkurse koje se budu javljali ili ćemo parcijalno izdvojiti neke radove pa raditi u narednim godinama iz budžeta grada, mada su jako zahtevni. Htela bih da dodam da smo odradili i kompletnu projektnu dokumentaciju za staru školu Vukaradžić, koja takođe čeka neki konkurs gde bi mogli da apliciramo za određena financijska sredstva, a gotov je projekat i uslovno rečeno novije zgrade Vukaradžić gde su sada deca, dakle tu planiramo takođe da radimo neke projekte u perspektivi. Saradnja sa kancelarijom, ali kontinuirano kroz razne programe i saradnja sa Evropskom unijom i ta saradnja će se zvanično nastaviti sutra kroz još jedan program. O kakvom programu je reč? Tako je, mi imamo puno projekata koje se odnose na poboljšanje položaja Roma, ali i marginalizovanih grupa. Projekat koji već traje nekih 3 godine kroz različite programe se odnosi na nemačku organizaciju GIZ, a sutra potpisujemo ugovor sa Savetom Evrope i Evropskom unijom Roma Acted 2, dakle Pirot je jedan od 14 gradova koji će se naći na listi potpisnika, dakle generalno poboljšanje položaja romske populacije, a u perspektivi planiramo da apliciramo i na još različite projekte koje raspisuje Evropska unija. Hvala mnogo na svima ovim informacijama. Hvala puno vama. Dakle, čuli ste i ekskluzivnu informaciju o potpisivanju ugovora o nastavku podršci Romima i drugim marginalizovanim grupama na teritoriji grada Pirota, jedan od 14 gradova u Srbiji koji će biti deo novog programa Saveta Evrope i Evropske unije. Studio. Da, čuli ste najnovije informacije koje su vezane za saradnju grada Pirota i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. U narednim minutima govorimo o grejanju na biomasu u obrazovnim ustanovama. Sistem grejanja unapređen je u 4 pirotske škole u vrtiću 2017. kada su kroz projekat javno-privatnog partnerstva kotlovi na lož ulje zamenjeni kotlovima na biomasu. Pored značajnih ušteda, na ovaj način obezbeđeni su bolji ekološki standardi, odnosno smanjenje negativan uticaj na životnu sredinu. Gradska uprava ima ugovornu obavezu da pomaže privatnom partneru da unapređuje sistem i poboljša isporuku toplotne energije. Pirot je pionir u realizaciji projekta javno-privatnog partnerstva u oblasti energetike u Srbiji. Kroz prvi ovakav projekat u našoj zemlji modernizovane su i zamenjene kotlarnice u Mlekarskoj i školama Dušan Radović, Sveti Sava, 8. septembar i jednom vrtiću. Grejenjem na biomasu kvalitet grejenja je znatno poboljšan u ovim ustanovama. Smanjeni su rizici da se ono redukuje zbog kvarova na sistemu, a najznačajniji efekti ogledaju se u postignutim uštedama i smanjenju emisije štetnih gasova. Polazeći od nekih baznih troškova koji su bili trošak za nekih 3 godina pre uvođenja projekta, imamo slučaj da je u prvoj godini ušteda bila negde oko 30%, u drugoj već 35-6%, u četvrtoj oko 40%, opet to je bila neka ušteda malo vezana i sa koronom. U sezoni koja je za nama, znači oktobar prošle godine, septembar ove, imamo nekih 37-8%. procenata u novcu, što znači predstavlja veliki efekat ovog projekta. Dodatne uštede biće postignute i kada se u potpunosti sistem grejanja vrtića Prvomajski cvet odvoji od sistema obližnje škole Dušan Radović. Naša obaveza po ugovoru i mogućnost da je taj sistem unapređujemo, tako da smo mi ove godine značajne sredstva uložili baš u toj kotlarnici, zato što škola radi u jednom režimu, vrtić radi u drugom režimu, tako da ćemo od ove sezone imati mogućnosti tu da se povećaju uštede, da se škola greje u onom režimu kada njoj odgovara, a nezavisno od toga da se i vrtić greje.
Grad Pirot ovaj projekat realizuje zajednički sa kompanijom GGE ESCO, a uz podršku Nemačke razvojne agencije GIZ. Privatni partner je uložio 80 miliona dinara u opremu, u obavezi je da isporučuje toplotnu energiju, nabavlja gorivo i bavi se tekućim i investicionim održavanjem. Sa druge strane, grad ima obavezu da izmiruje račune na vreme i pomaže partneru da unapređuje sistem grejenja. Kada govorimo o energetskoj efikasnosti, treba napomenuti da je danas će biti i već je verovatno i objavljena konačna lista korisnika subvencija za sanaciju energetske efikasnosti domaćinstava. Na ovogodišnjem konkursu u Pirotu je odobreno 113 prijava od 137 podnetih. Zbog neispunjavanja uslova iz konkursa 24 prijave su odbijene. Građani su tokom prošle nedelje mogli da iskoriste pravo na podnošenje prigovora. Ove godine u Pirotu se sa do 50% troškova finansiraju tri mere: zamena kotlova za grejanje, zamena stolarije i ugradnja solarnih panela, a Ministarstvo rudarstva i energetike odobrilo je Pirotu 5 miliona dinara za ove namene, a još 5 miliona dinara izdvojeno je iz gradskog budžeta. Počinje isplata drugih 30 evra državne pomoći iz paketa 30 plus 30. Novac će danas biti isplaćen penzionerima i korisnicima novčane socijalne pomoći. U naredna dva dana pomoć će biti isplaćena i ostalim građanima. Za ovaj novac prijavilo se više od 5,5 miliona punoletnih građana Srbije. Oni će sredinom decembra dobiti po 20 evra. A svi oni koji žele ovu pomoć nisu bili korisnici paketa 30 plus 30, od 15. novembra moći će da se prijave na sajtu Uprave za trezor. Po zakonu o bezbednosti saobraćaja, vozači su od danas do 1. aprila u obavezi da imaju zimske gume na svojim vozilima. Iz Automoto Saveza Srbije savjetuju da zbog bezbednije vožnje građanima što pre da montiraju zimske gume na vozilima, i one su naročito obavezne kada je sneg i led i poledica. A kada govorimo o automobilima, treba napomenuti jednu novinu. Od 1. januara naredne godine porez na automobila određivaće se po godini proizvodnje, a ne po kubikaži motora, najavio je ministar financija Siniša Mali. Dodaje da će ovo zakonsko rešenje omogućiti da se jednostavnije završi ovaj proces i uz manje dokumenata. Izmene zakona o porezu na imovinu biće usvojene zajedno sa budžetom za 2022. godinu, najavio je Mali. Sada se slikom selimo u opštinu Bela Palanka, tačnije u Crvenu reku. Tamo je u dane vikenda održana jedna interesantna gastroturistička manifestacija Dan proje, i ona je ovoga puta deo miholjskih susreta sela. Ovoj temi smo nedavno govorili i o Lužničkoj hronici, imajući u vidu da je i Babušnička opština deo ove manifestacije koja je održana 14. oktobra u selu Zvonce. Što se tiče Crvene reke, ove godine bilo je manje takmičara zbog aktuelne epidemiološke situacije, a najboljima su dodeljene novčane nagrade u iznosu od 5, 8 i 5.000 dinara. Da pogledamo šta je naša ekipa zabeležila. Dan proje po 12. put. Prvi put u oktobru umesto u maju i prvi put uz podršku Ministarstva za brigu o selu kao deo programa Miholjski susreti sela. Zbog aktuelne situacije manje takmičara, ali kvalitet i posvećenost izradi tradicionalnog gastronomskog specijaliteta ne manjka. Tajna je u siru, kukuruznom brašnu. Koji je sir najbolji za proje? Pa ovči, naravno. Ja sam spremala etno proju, starinsku, kukuruzno brašno, sira, kopriva i malo prljena vrtka. Štand dalje i njen unuk Mateja, koji je dobio nagradu za najbolje aranžirani sto na ovogodišnjem danu proje. Da se priprema tradicionalnih jela prenosi s kolena na koleno, svedoči i Sara Ranđelović. Na starinski način se priprema tako što se jaja, jogurt, ulje, i brašno stavi, sve se to lepo izmeša, sada zavisi ko sa čime voli, stavlja dodatke. Za Saru treća nagrada, druga za Ljubinku Stanišić iz Niša. Pravila proju od proso, to je stara zaboravljena namirnica, proja sa ljutim ajvarom i proja sa maslinama. Najukusnija je po oceni stručnjaka ove godine bila proja na štandu Udruženja roditelja dece sa smetnjama u razvoju Zajedno do svetlosti iz Svrljiga. Ove proje su napravile majke naše dece iz udruženja i tu imamo proju sa
od brašna od pasulja. Imamo slatku proju i tradicionalnu. Nagrada iznenađenja za Valentinu Vukadinović iz Staničanja. Ja sam pravila od kukuruznog brašna. Dodali smo domaći sir i spanać. Učestvovalo je 11 takmičara, čuvara ovog specijaliteta. Ja sam gledao sve, i izgled, i ukus, namirnice koje su koristili takmičari, da li su poštovali tradiciju, čak i uvođenje nekih inovacija. Dan proje značajan je za ovo selo i već 12 godina je na manifestacionoj mapi Bele Palanke, ali i Srbije. Da smo, da kažemo, zaokružili tu našu gastro ponudu, banica, paprika, vrtka i evo proja. Svakako da ćemo da se potrudimo uz pomoć i ministarstva i opštine i naše lično angažovanje da nastavimo organizovanje ove manifestacije. Škola je inače aktivno ranije učestvovala, sada su deca pošteđena baš zbog zdravstvenih razloga, ali nadamo se da će uskoro proći, da će ova manifestacija i dalje da ovako lepo proslavlja i predstavlja naše selo. Pokrovitelj dana proje je opština Bela Palanka. Manifestaciju je upotpunio nastup folklornog ansambla Ustanove kulture Remezijana. Opširni ovoj temi i svim ostalim aktuelnostima u Beloj Palanci govorit ćemo u novom izdanju Hronike Bele Palanke koju emitujemo u četvrtak u 21 sat. A Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obren Pejić danas je obeležila dan škole koja postoji 76 godina. Osnovana je 1945. godine kao niža poljoprivredna stočarsko-mlekarska škola. Od 1950. godine je specijalizovana škola za obrazovanje kadrova za rad u proizvodnji i preradi mleka. U sklopu obeležavanja dana škole održana je i tradicionalna manifestacija Dani hleba i sira, ali mnogo skromnije zbog aktuelne epidemiološke situacije. Učenici su pravili slavski kolač i umetnički oblikovano testo. Nagrađeni su učenici Sabina Vertis i Dora Dimić i Predrag Rangelov. Oni su napravili najbolji slavski kolač. U kategoriji umetnički oblikovano testo najbolje je bila učenica Maša Ivanić. Svim đacima škole su podeljeni prigodni pokloni, a direktor škole Nenad Đorđević je učenicima i zaposlenima čestitao dan škole, poručio da budu ponosni što su deo jednog ovako uspešnog tima. Jedna lepa akcija realizovana je minulih dana, tačnije u dane vikenda. Članovi odreda izviđača Stara planina uređivali su dečije igralište u naseljima Rogozi i Kavak. U akciji uređenje dečijih igrališta za našu decu, članovi odreda su zamenili polomljene delove mobilijara, na ovaj način ukazali na problem vandalskog ponašanja i poslali poruku da igrališta u kojoj je lokalna samuprava uložila mnogo materijalnih sredstava treba da se čuvaju, održavaju, kako deca ne bi bila uskraćena za mogućnost da uživaju. Starešina odreda izviđača Stara planina Dejan Ćilić rekao je tom prilikom da je ovo bila jedna u nizu akcija kojom odred dokazuje da brine o najmlađima i da će u buduće organizovati i slične akcije. Sledi blok posvećen sportu i na ovaj način najavljujemo i novo izdanje emisije Sportsko srce koju je pripremio kolega Borivoje Petrovića koju emitujemo večeras od 21 sat. Ovo je, može se reći, kratak pregled svega onoga što je obeležilo dane za nama. Košarkaši Pirota zabeležili su četvrtu zastupnu pobedu u prvenstvu pošto su Halikeji savladali ekipu Žito Basket iz Beograda sa 81-69. Za razliku od njih, fudbaleri Radničkog su doživjeli novi poraz, ali ovo nisu jedine teme u narednoj priči. U 12. kolu Srpske ligi Istok, Pirotski Radnički je na gostovanju u Svilajncu poražen od imenjaka, tamošnjeg Radničkog rezultatom 2-0. Beli sada na 7. mestu imaju 10 bodova manje od lidera prvenstva Trajala. U narednom kolu upravo dočekuju ekipu iz Kruševca. Košarkaši Pirota ostvarili su četvrtu zastupnu pobedu u prvenstvu druge muške lige. Savladali su Halikeji ekipu Žitko Basketa sa 81-69. Naš tim je dominirao u većem delu susreta, imao i prednost od 24 poena, a onda je u trećoj četvrtini došlo do opuštanja kada su se gosti primakli na 9 poena za ostatka. Naš tim je odbio taj nalet i sigurno priveo utakmicu kraju. Najefikasniji kod Pirota bio je Filipović sa 19, Đonlić je postigao 17 poena. U narednom kolu KK Pirot gostuju Subotici ekipi Spartaka.
U šestom kolu Super B lige rukometašice Pirota poražene su u Prokuplju od ekipe Topličanina rezultatom 30-28. Naše rukometašice bile su na domak pobede, 4 minuta pre kraja vodile su 28-26, ali do kraja nisu postigle ni jedan pogodak, tako da su domaće pobedile. Najefikasnije u ekipi Topličanina bila je Girgana Grozdanova, bivša rukometašica Pirota sa 12 golova. Kod ženskog rukometnog kluba Pirota Nita Drinić je postigla 8. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot očekuje u Pirotu ekipu Halas Jožef iz Ade. Iako su utakmice četvrtog kola prve ligi Istok protiv BSK Hebe iz Bujanovca rukometaši Pirota vodili u većem delu susreta, poraženi su na kraju rezultatom 35-33. Najefikasniji u našem timu bio je Aleksić sa 9 golova, u gostujućem timu Veljković je postigao 13. U 12. kolu zone Istok Tanas Korajić je sasvim neočekivano u Pirotu savladao ekipu Zvezde iz Blata sa 6-1 i tako sačuvao lidersku poziciju u prvenstvu. 3 gola za Tanas Korajić postigao je Mančić, 2 Manića i 1 Petrović. Strelac za Zvezdu bio je Matejić. Jedinstvo je u Pirotu savladalo ekipu Bora sa 2-0. Golove za Normalce postigli su Ivković i Potić. Fudbalerke Jedinstva zabeležile su i drugu pobedu u prvenstvu Prve lige Srbije, pošto su na stadionu kraj Nišave savladale ekipu Karađorđe rezultatom 5-0. Najbolje u našem timu bila Jana Pejčić, postigla je hat-trik, po jedan gol postigle su Jelena Najdanović i Maša Đunić. U narednom kolu naše fudbalerke gostuju Lazarevcu ekipi Kolubare. Naredne minute posvećujemo ženskoj košarci. Košarkašice ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac Tigar pobedile su Halike ekipu Karaburme sa 74-63. U našem timu blistao je trio Milica Mančić, Bratislava Ignjatović i Jana Dinić, dok su i sve ostale igračice dale maksimalan doprinos u ovom susretu. Četiri Vanja Rašić, trener gostujuće ekipe. Ono što su nagovestile u susretima protiv Topolčanki i Srbobrana, košarkašice Gimnazijalac Tigra ostvarile su protiv Karaburme. U potpunosti su nadigrale odličnu ekipu iz Beograda i sasvim zasluženo stigle do prve pobede u sezoni rezultatom 74-63. U prvom poluvremenu velika borba, ekipe su se smenjivale u vođstvu, ali niko nije uspeo da stekne prednost. Rezultat na poluvremenu 35-35. Naše košarkašice su utakmicu prelomile u trećoj četvrtini. Taj period igre dobile su rezultatom 21-14 i uz veliku podršku sa tribina do kraja utakmice čuvale prednost i kontrolisale situaciju na terenu. Karaburm u svojim redovima ima nekoliko izuzetno talentovanih košarkašica, Saru Vasiljević, Vanju Rašić, Minu Anđelković, ali to nije bilo dovoljno da se izbegne poraz. Kod Gimnazijalac Tigra blisto je trio Milica Mančić, Bratislava Ignjatović i Jana Dinić. Prve dve su postigle po 18, Jana Dinić 19 poena. Sve ostale igračice dale su veliki doprinos i rezultat nije izostao. Gimnazijalac Tigar Karaburma 74-63. Veliki teret pod koševima uz Janu Dinić podnele su i Nađa Đorđević, povratnicu u naš klub, koja je na prvoj utakmici pokazala da će biti veliko pojačanje, i mlada Vera Đorđević koja igra sve bolje iz utakmice u utakmicu. Ova pobjeda nam puno znači, posle 4 poraza znači nam da nastavimo da dobro treniramo za nadalje. Čekamo u Ljuboviju da vidimo što ćemo da uradimo. I na ovoj utakmici smo dali sve od sebe, borili smo se i to se na kraju isplatilo. Trener Gimnazijalac Tigra Vladica Ranđelov bio je ponosan na svoje devojke. Velika je borba bila od početka do kraja. Ja nemam neki običaj, ali moram ovog trenutka da izdvojim Milicu Mančić, našeg kapitena. I pored nenormalnih bolova koje ima sa ahilovom tetivom, stegla je zube, odigrala jednu mušku utakmicu, slobodno mogu da kažem, i povukla ekipu celu da na kraju u drugom poluvremenu pokrenemo se i prelomimo utakmicu u našu korist. Ono što je donelo ovu utakmicu pobedu je naša odbrana, prvenstveno 1-1. U narednom kolu Gimnazijalac Tigar opet igra na svom terenu. Naredne nedelje od 18 sati u hali Kej dočekuje ekipu Ljubovije. I dalje govorimo o sportu, ovoga puta o školskom sportu. Počela su takmičenja Saveza za školski sport, danas su se nadmetali stonoteniseri, a u ovom i narednom mesecu biće organizovana i druga takmičenja u individualnim sportovima, dok su za narednu godinu planirana i nadmetanja u kolektivnim sportovima. Ovogodišnja takmičenja Saveza za školski sport Pirota počela su nadmetanjem stonotenisera.
Prvog dana učestvovalo je 40 osnovaca i srednjoškolaca. Takmičenje za mene pre svega samo igra, ali svakako bitno je da učestvuješ, a ne i da pobediš. Takmičenja se organizuju uz poštovanje svih epidemioloških mera. Zbog epidemije koronavirusa odlučeno je da se najpre organizuju takmičenja u individualnim sportovima, a potom u novoj godini i u kolektivnim. Zbog epidemije smo rešili do nove godine da održimo individualne sportove kao što je stoni tenis, streljaštvo, plivanje. Tako da naredna okupljenje mislim da će biti, vidit ćemo zbog epidemije i zbog raspusta jesenjeg, bit će u Dimitrovgradu 8.11. okružno takmičenje u stonom tenisu. Tako da sva ostala državna prvenstva za stoni tenis i streljaštvo su nam u decembru. Posle nove godine krećemo sa kolektivnim sportovima, tu je košarka, rukomet, odbojka, mali fudbal. Po završetku takmičenja, kao i prethodnih godina, najboljim sportistima bit će dodeljene prigodne nagrade. Posle duge i teške bolesti u 71. godini preminuo je Miodrag Pančić Šipa, poznati pirotski sportista. Reč je o sportisti koji je svojim igranjem i umećem plenio, treneru koji je svojim znanjem učio mlade da stasavaju kao igrači i da budu dobri ljudi. Od 11. godine se najpre bavio gimnastikom, od 13. godine rukometom. Igrao je rukomet u Pirotu, Majdanpeku, Dubočici, Boru i Travniku. Od 1980. do 1988. godine bio je trener kadetske reprezentacije Srbije. Od 89. do 91. bio je trener u klubu Kacija u Kuvajtu. Trener u omladinskom rukometnom klubu Pirot bio je od 92. do 2001. a trener ženskog rukometnog kluba Pirot od 2014. do 2020. godine. Sahrana je sutra u 15 sati na Tijabarskom groblju. Meni na kraju ovog izdanja Hronike ništa drugo ne preostaje nego da vam poželim da ostanete zdravo, da naravno pratite i dalje program regionalne televizije Pirot, naravno naša naredna informativna emisija Dnevnik 2 u 20.30 i naravno vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijetno!